građani Stare planine, opštine Dimitrovgrad i susednih opština, u ime Fakulteta veterinarske medicine iz Beograda, koji je prisutan, nadamo se sve više i više da će biti prisutan na ovom području i da će pomoći sve napore da se obnovi jedna specifična, prelepa prirodna zajednica između ljudi, ove planine i živih organizama koje nastanjuju, proglašavam 10. sajam agrobiodiverziteta otvorenim. Hvala.